Postoji poticaj na dvije razine. Prvo je to što kao prvo mi je uvijek mi je smetalo to što uvijek jednoslojno gledamo sva povijesna zbivanja. Naravno to odgovara određenim skupinama ljudi, odgovara zapravo mitologizacijama. Počesto zaboravljamo kako je to 16. stoljeće baš bilo najkrvavije, ne samo zbog Osmanskog carstva, nego i zbog reformacije i protureformacije koje su se tada događale. Dakle, događalo se veliko klanje među kršćanima. To često zaboravljamo. S druge pak strane, tu je i onaj moj mistični dio koji mene uvijek potiče na pisanje. Mislim da sam to već dozugrdila nekim ljudima s tom pričom. Naime, za jedne zabave branitelji, poznajem nekoliko branitelja iz Vukovara s kojima se nalazim još od pisanja Jom Kipura, smo se znali nalaziti na Surduku između Erduta i Aljmaše i tamo je jedan od njih rekao, znate li da je tu nekad bilo tursko groblje? Ja sam rekla, ma da, i uzela ašav, onaj vojnički na rasklapanje i ošla malo kopati i kakve sam sreće, naravno, sam našla komad koljenice ljudske, koji sam naravno odnijela svom prijatelju patologu na analizu i on je rekao da je to doista ljudska kost koja je stara najmanje 300 godina i tu je meni krenula priča raditi. Pa ja sam imala svojih strahova, ali ja strahovito se uvijek bojim krivotvorenja i izmišljanja i stvaranja ponovno nekakvih novih mitologija. Mitologija je zapravo nešto najružnije što se čovječanstvu neprestano događa, nešto što neprestano onog drugog, onu drugu stranu koja nismo mi, pretvara u čudovišta. I neprestano funkcioniramo po tom mehanizmu. Dakle, ja sam htjela izbjeći zapadanje u zamku, prelaska u drugu krajnost. Dakle, nekoliko puta sam se čak samo sebe kočila da možda čak i prestanem pisati taj roman, da to nema smisla. Ali onda me opet nešto ljudsko u meni tjeralo da nastavim. Dakle, trebalo je srušiti predrasude. Dakle, dok sam pisala Ezan, su mi se samo nizale stvari ljudi koji su mi doprinosili pisanju i sakupljanju materijala. I to me jednostavno osokolilo da nastavim dalje. Dakle, ja sam upoznavala i derviše, i povjesničari pristigle, iz Turske, iz Makedonije, iz Crne Gore. Dakle, ljudi su jednostavno kao da su se okupljali i donosili mi znanje. Donosili mi materijale. Ja sam dobivala fotografije, ja sam znala preko Facebooka poslati zamolbu prijateljima. Imaju li fotografije jablanice, ostrošca. Meni su ljudi slali tisuće i tisuće fotografija. Ja sam dobila fotografije Topka Pijavalja iz svih kuteva. Na moj zahtjev su mi ljudi slali, dakle ja imam na USB-ovima, ja ne znam, preko 10.000 fotografija. Dakle, ja sam tražila prijelaze morske. Ja sam jako puno čitala o svim tim ljudima, kako iz romaneskih prikaza njihovih likova i dijela, ali iz dokumenata. Naime, doista sam imala pomoć veliku povjesničara koji su mi pomogli u traženju izvornih dokumenata. Mene je osobito dakako Sulejman privukao, ali isto tako recimo Rustem Paša Opuković koji mi je nekako antiteza Sulejmanu. Ja sam Sulejmana doživjela kao kompleksnu ličnost koja, mislim da to čak spominjem u romanu, više se ne sjećam šta sam sve napisala. Da on kao da boravi njega, Ibrahim doživljava kao osobu koja boravi u dvije velike odaje. Naime, on je istodobno pjesnik i Habibi, on je ljubavnik, on piše predivnu poeziju svojoj Vazda nasmiješenoj. A s druge strane je nemilosrdni ratnik, čovjek koji osvaja, koji ne odustaje, koji grize Beč. On je čovjek koji vlada zakonima. Znao da postoji vrijeme za sve i znao je to podijeliti i odijeliti. Iz svih njegovih poteza, dakle, to je trenutak kada Osmansko carstvo doživljava vrhunac. U svakom smislu te riječi, dakle, kulturološki i prostorno, ekspanzijski, na sve moguće, na svim razinama. Dakle, to nije mogao napraviti netko koji je slaba osoba, koji nije obrazovan, koji nema dubinu, koji nema više slojnost. Dakle, njega sam doista proučila. I mislim da je to osoba, povijesna ličnost koja zaslužuje itekako veliku pozornost i žao mi je što ga često iskrivljuju. Budimo realni. Kohezijska sila koja vezuje ljude u najvećoj mjeri je religija. To je na nekakvoj višoj duhovnoj razini. Dakako, s druge strane, kohezijske sile su prije svega feudalci koji oko sebe okupljaju ljude
koji su i podložni, koji rade za njih. Dakle, i tu volimo veličati. Religija je važna. Osmansko carstvo prečesto ljudi doživljavaju kao prostor na kojem su se, baš sam se nedavno na Facebooku šalila kada su me opet napadali zbog pisanja ezana. Ja ne znam, to se doživljava kao mračni prostor u kojem je stalno gorjela nekakva vatra, padala je čađa, dim, pepeo. Okolo su, kako oni kažu, Turci išli okolo, imali snošaj sa svakom ženom na koju bi naišli. Dakle, to je bilo neprestano seksualno nasilje. I ne znam šta se sve događalo, dakle, pokušavam tu srušiti taj mit. Dakle, religija apsolutno opstaje. Naravno da nijedna crkva nije mogla biti višlja od minareta. Mislim, meni je to nekako normalno. S druge pak strane, znamo da područja na koje su se vratili, recimo, kršćani, nije ostala nijedna džamija. Mislim, budimo realni. Iako ja sad tu govorim o svojima, ali u Slavoniji nije ostala nijedna džamija, koliko se sjećam. Nema nigdje. A bilo ih je u Osijeku, je bilo 5 džamija, nema nijedne. Toliko snošljivosti. Španjolska, što se dogodilo sa Španjolskom kad su upali? Dakle, nećemo o tome. Budimo malo iskreni prema sebi.